Opština Lajkovac u saradnji sa Putevima Srbije pre mesec dana započela je realizaciju popravke i izgradnje putne infrastrukture na teritoriji opštine Lajkovac. Deonica u dužini od 2,5 km u Donjem Lajkovcu je završena, a deonica puta koja spaja opštine Ljig i Lajkovac privodi se kraju. Trenutno se nalazimo na trasi stare Ćirine pruge, koja je tako poznatija Lajkovčanima, odnosno puta koji Lajkovac spaja sa opštinom Ljig, odnosno sa Latkovićem, prolazi kroz nekoliko sela u našoj opštini, Donji Lajkovac, Bogovađa, Pepeljevac i sam Lajkovac. Pre nekih 15 dana završena je trasa kroz Donji Lajkovac u dužini od 2,5 km. Juče su počeli radovi na asfaltiranju deonice kroz Bogovađu, koji će biti završeni ovog vikenda, odnosno do subote, u dužini također od 2,5 km, odnosno do Majdana u Pepeljevcu. Zatim sledi pripremni radovi od Majdana u Pepeljevcu do mosta na reci Kolubari. Ti radovi trebali bi se završe do kraja avgusta i na kraju ostaje deonica kroz sam Lajkovac, odnosno železnička ulica i njen krak koji vodi ka distribuciji negde u dužini od 1 km, čime ćemo kompletirati čitavu deonicu od 12 km. Meštani ovog sela ne kriju oduševljenja zbog dobijanja asfalta na ovoj deonici puta, koji nije postojao čak 30 godina i koji spaja ovo mesto sa velikim brojem sela u okolini.